Zakaj sam se oduševio za ime grupe Haustor. Ti Haustori stari, gradski, baš povezuju tu neku stvar. Miris čak ime. To dva svijeta koji vjerojatno su zajedno. Ne? A čovjek bi rekao, to je završit će nekim klasnim pokoljem. Po prvi puta u našoj zemlji grupa Haustor. To je bila vrlo plodna, vrlo zanimljiva suradnja. Spojila nas isto ta potreba za čudnošću, magičnost, teatralnošću. Tako je to bilo moguće da mi koji imamo prilično različite poglede na sve skupa počnemo neke zajedno raditi. Mislim da smo napravili stvari koje su nas nadilazile svakog ponaosob. Sad, ja sam nekak bio više sklon tome da držim visok nego da mešam mort i tu smo se razišli. Imam više osjećaj da su oni tvrdoglavi i teški ljudi i da onda jednostavno su morali kod dve zvezde svaka otići u svoje. Ajmo, grupa proba. Voodoo je 1+1 3. Jer taj sukob ili suradnja vrijedi kao treći.